Osnivač Sandžačke demokratske partije i predsjednik Socijaldemokratske partije Srbije Rasim Ljajić primio je pozivnicu od ministra spoljnih poslova Turske Mevluda Čavušoglua za učešće na drugom diplomatskom forumu koji će narednog mjeseca biti održan u Antaliji. Antalija diplomatski forum je svetska platforma, okuplja šefove, diplomate i predstavnike velikog broja država. Cilj foruma je, između ostalog, da ponudi novu platformu za razgovor o ključnim diplomatskim problemima. Prvi diplomatski forum održan u junu prošle godine otvorio je predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan. Drugi diplomatski forum i ove godine biće održan u Antaliji od 11. do 13. marta. Pokrovitelj foruma je turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan, koji će se i obratiti učesnicima na plenarnoj sednici na otvaranju ove velike manifestacije koja okuplja državnike, političke lidere, vodeće privrednike, predstavnike medija i kulturne zajednice. Na različitim sesijama tokom trajanja ove manifestacije razgovaraće se o trenutno najvećim izazovima sa kojima se današnji svet suočava. Ljajić će učešće na diplomatskom forumu iskoristiti za brojne bilateralne susrete i sastanke na kojima će razmeniti mišljenja o važnim političkim temama i trenutnim krizama u svetu i regionu. Podsećamo, prvi ovakav forum održan je također u Antaliji u junu prošle godine. O brojnim temama u okviru 15 sesija razgovaralo je više od 10 šefova država i više od 40 šefova diplomatija. Otvorio ga je predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan.